U kriptovalutama sam nekoliko godina, a ovo je moj najveći promašaj. I ne, to nije Terra Luna u koju sam stavio 13.000 dolara i sutradan se probudio i shvatio da imam svega 3-4 dolara na računu. Bolno, je li tako? I ne, to nije Bitcoin koji su mi nudili prije više od 10 godina u koji nisam vjerovao, kao i mnogi koji su danas mogli biti milijunaši baš na tom Bitcoinu. Ovo što ću vam sada reći je meni osobno najbolniji promašaj u kriptovalutama u ovih nekoliko godina. I tada stojim ja na CoinMarketCap, kliknem na onaj news article i pregledavam vijesti koje se događaju i naiđem na projekt koji se zove Rich Kwok. Obradim taj projekt, malo pogledam o čemu se radi, sve mi izgleda brutalno, sve mi izgleda idealno, sve mi, u tom trenutku su svi meme projekti eksplodirali, ljudi su trpali nenormalno na takve projekte, cijene su divljale i ja kažem, ovaj ima ono nešto, stavit ćemo na ovaj projekt 1000 eura, kad napravi dupli rast, izvadit ću sve. I upravo to se dogodilo, on je napravio x2, ja izvadim 2000 vani, zadovoljan jer samo disciplina, naravno rekao sam na x2 izlazim i pratim situaciju, prođe neko vrijeme i projekt ode na puta 136. Da sam ostao u projektu, mogao sam iskeširati 136.000 dolara. Bilo je hvatanja za glavu i znaš što ću ti reći? Ako te zanima ovakav sadržaj, ima ga još ovdje na kanalu.